jubilarnom 100. izdanju Sporta jugoistočne Srbije. Piloti sa svih kontinenata poletali paraglajderima sa niške stene Višegrad. Mlađe kategorije košarkaša Pirota gostovale Bajernu iz Minhena. Predstavljamo i košarkaške klubove iz Knjaževca i Babušnice. Mesec dana besplatnog fudbala za knjaževačke mališane. Savez za školski sport Aleksinca organizovao svečanu dodelu priznanja najboljim učesnicima sportskih manifestacija. Rekreacija u toploj lekovitoj vodi na knjaževačkom bazenu Banjica. Stena Višegrad iznad Niša ovih dana je epicentar planetarnog paragliding spektakla. Sa tog poletišta svakodnevno od 12 do 19 sati poleću raznobojne letelice bez motora kojima upravljaju najbolji svetski piloti sa svih kontinenata. Ovde je 122 pilota, to su najbolji svetski piloti koji su došli ovde da se takmiče i da posle Srbije idu u Švajcarsku, iza toga u Brazil, iza toga na ekvator i imaju super finale u Kolumbiji. Prva trka, odnosno prvo takmičenje bilo je u Francuskoj pre 15 dana, oni imaju 6 tura u ovoj godini i pobednik svetskog kupa biće proglašen u Kolumbiji. Preleti od 70 do 100, pa čak i 150 km traju 2,5 do 4 sata, a leti se prema Pirotu, Zaječaru, Leskovcu, Vranju i Dimitrovgradu. Takmičari su mahom zadivljeni prizorom. Na svetskim kupovima učestvujemo od 2008. godine. Imam jedno prvo, jedno drugo i jedno peto mesto, kao i jedno osvojeno evropsko prvenstvo. Ovaj teren je jako lep i uslovi za paragliding su dosta slični onima koji imamo u Bugarskoj. Mislim da mi to daje izvesnu prednost, nadam se dobro na rezultatu, ali vidjet ćemo šta će da bude. I imam dobri očekivanja, pa kakvo stane će vidim. Srbiju na ovom takmičenju predstavlja 6 pilota. Vladimir Bačanin, Srđan Đistanović, Dragan Martinović, Predrag Dudić, Srđan Kesić i Milan Stević. Pripreme traju non stop, mislim non stop letimo, u suštini što se više leti to su ljudi pripremljeni, u suštini letimo i leti zimi, nema neke sezone da se kaže da je to baš sezona, leti je mnogo bolje naravno, ima termike, zimi je čisto dinamično letenje na brdima. Uvijek postoji rizik da od nekih nesreća, ali u suštini vrlo retko se dešavaju. Inače, svaki od pilota se satelitski prati iz štaba takmičenja i u svakom trenutku se zna njegova tačna pozicija. Preleti se prenose preko sajta takmičenja u realnom vremenu, tako da trku može pratiti veliki broj gledalaca. Maksimalni broj poena se definiše za svaku trku i to je 1000 poena je maksimum za svaku trku pojedinačno. Dakle, današnji pobednik trke može da osvoji maksimalan broj 1000 poena, svaki sledeći ima nešto manji broj poena, 950 ili 30, nije bitno. Postoji formula po kojoj se rangiraju takmičari, onaj koji prvi stigne u cilj, koji je opet od poletišta udaljen nekih stotina kilometara, taj može da osvoji maksimalni 1000 poena. Ovo prestižno takmičenje su podržali Vlada Republike Srbije, Ministarstvo omladine i sporta, Sportski savez Srbije, grad Niš i opština Pantelej. Pa naravno da ćemo to da razrađujemo sa savezom, počeo od ovog puta koga smo sada eto stavili u funkciju da može da se dođe, da imate neke osnovne uslove da mogu automobili izaći takmičari i da u narednom periodu moramo razmišljati o tome jer ovde definitivno postoji jedna od pet najboljih staza na svetu. Ona je takmičarskog karaktera za vrhunske pilote i sportiste, mada mi na teritoriji našeg grada imamo još nekoliko staza i u Niškoj banji koje mogu se koristiti i u turističke svrhe i naravno i u takmičarske. I ja bih rekao da je to događaj važan ne samo za gradsku opštinu Pantelej i grad Niš, to je događaj važan i za Srbiju. Jer skupiti na jednom mestu pet kontinenata, to je stvarno događaj i za pamćenje i za istoriju. Mi se nadamo da ćemo projektom novim moći da apliciramo pred svim fondovima da ovaj put bude u onom pravom svetlu kako treba da bude. Veliku pomoć u organizaciji svetskog kupa u paraglajdingu pružila je i Gorska služba spasavanja, helikopterske jedinice Vojske Srbije, Direktorat civilnog vazduhoplovstva Telenor, kao i kontrole letenja Srbije i Crne Gore.
Mladi pirotski košarkaši i njihovi treneri upravo su se puni utisaka vratili iz Minhena, gde su od 22. do 26. juna gostovali ekipi Bajerna. Gosti i domaćini odigrali su ukupno 6 utakmica, 3 u kadetskoj i 3 u juniorskoj konkurenciji. Prvog dana u Audi domu kadeti Pirota savladali su domaćina, dok su juniori izgubili. Drugog dana boravka u Nemačkoj, juniorske ekipe Pirota i Bajerna bile su gosti jednom malom klubu iz Memendorfa, gradića udaljenog 35 km od Minhena, koji je proslavljao svoj jubilej. Svečanost je bila upotpunjena utakmicom koja je odigrana pred velikim brojem gledalaca, što je košarkašima oba kluba bio dodatni motiv da pruže izuzetnu košarkašku predstavu. Tako je Pirot pobedio u pravoj prvenstvenoj utakmici na mali broj poena. Posle meča priređen je koktel u znak jubileja kluba iz Memendorfa, na kome su se igrači i rukovodstvo sva tri kluba družili i razmenjivali iskustva. Istog dana kadeti Pirota su u Bayern Areni još jednom uspeli da savladaju vršnjake iz Bayerna. Trećeg dana odigrane su još 2 utakmice. Kadeti Pirota još jednom su uspeli da pobede domaćina, dok su se juniori minhenskog Bayerna revanširali Piroćancima za poraz iz Memendorfa. U Audi domu priređen je oproštaj i podeljeni pokloni u znak zahvalnosti na gostoprimstvu i budućoj saradnji dva kluba. Tom činu prisustvovali su svi čelni ljudi minhenskog Bajerna. U košarkaškom klubu Pirot ističu da veliku zahvalnost za izvanrednu organizaciju i pomoć u svakom trenutku duguju Oliveru Loli Kostiću, Piroćancu koji radi kao trener u Bajernu, i naravno Svetislavu Kariju Pešiću i Marku Pešiću, koji su u mnogome pomogli ovu košarkašku ekspediciju. S obzirom na to da je Bajern veliki klub sa vrhunskom organizacijom, vratili smo se sa puno lepih utisaka i iskustvom koje ćemo pokušati da prenesemo u naš klub kako bismo unapredili naš sistem rada, kažu predstavnici pirotske košarke. U Knjaževcu se ponovo igra košarka. Nakon gašenja košarkaškog kluba Knjaževac i kratkog perioda u kome je grad bio bez kolektiva u ovom sportu, 22. decembra 2015. godine formiran je novi klub sa starim imenom, Košarkaški klub Leda. Prvi košarkaški klub je u ovom gradu osnovan 1954. i zvao se Timočanin, sve do 1968. godine kada je promenio ime u Leda, a eto danas, mnogo godina kasnije, Leda je ponovo na košarkaškoj mapi Srbije. Cilj kluba jeste da oformi što više dece i da probamo da u nekom narednom periodu imamo svaku selekciju, znači počevši od onih najmlađih, od mini basketa pa do senior. Za sada nismo na lošem putu, kupili smo oko 70 deteta, što je za ovakvu malu sredinu i jedan dobar rezultat za kratko vreme. Klub zvanično radi sa selekcijama od 2016. godine. Radi se i sa muškarcima i devojčicama u mlađim kategorijama, s tim što u ženskoj konkurenciji još uvek nema takmičarskih ekipa, ali se planiraju u najskorijem periodu. Interesovanje dece za košarku u Knjaževcu je veliko, a iz dana u dan se broj devojčica i dečaka na treninzima povećava. Ja mislim da smo najmasovniji sport, sa najvećim brojem dece tog manjeg uzrasta, i to nam je uglavnom i glavni cilj, da što više dece izvučemo iz kafića, sa ulice sklonimo, sa kompjutera i svega toga, jer znate sami, ogromni poremeći, meni se dešava da dođu deca na roditelji na treningu i kažu moje dete ima holesterol, ima pritisak, a dete ima 10 godina, mislim, katastrofa. Sa najmlađima radi stručno osposobljen kadar, a polaznici Lede su više nego zadovoljni radom u klubu. Zato što smo ja i moj drug pričali o tome da nam se sviđala košarka i onda smo rešili da krenemo zajedno i onda mi se jako svidela i nastavio sam. I moj brat trenira košarku, pa sam i od njega videla. Treniramo oko pa pola godine, tako 6 meseci, možda malo više. Nije mnogo teško. Jako mi se sviđa, mislim da ću da je treniram jako duže i da neću da je izostavim. Najveća pažnja javnosti od samog početka usmerena je na muški seniorski tim koji igra letnju ligu Regionalnog košarkaškog saveza Istočne Srbije. Počeli smo pre par meseci, treniramo svake nedelje i borimo se da idemo u viši rang. Leda ne želi da upadne u zamku u kojoj su bili klubovi pre njenog osnivanja.
Iako ima rezultatske ambicije, skoncentrisana je na stvaranje sopstvenog igračkog kadra i želja je da i u seniorskim selekcijama igraju igrači ponikli u Knjaževcu. Od ove godine formirali smo i seniorsku ekipu koja ima tendenciju i zadatak da se plasira u višem rangu, to jest da se od naredne sezone takmiči u drugoj srpskoj ligi. A za sve ovo imamo veliku podršku lokalne samouprave Knjaževac i našeg sponzora Falkista, koji su omogućili da decu opremimo od glave do pete, da svaku utakmicu koju igramo kod kuće i na strane roditelji nemaju nikakve troškove. Jedini trošak koje deca imaju, odnosno roditelji, jeste minimalna članarina u iznosu od 500 dinara, što verujem da je to malo i ne verujem da i bilo koji klub na regionu ima tako male izdatke za svoje roditelje. U to ime još jednom se zahvaljujem lokalnoj samoupravi i našem sponzoru. Iz kluba poručuju da je svako dete dobrodošlo. Roditelji imaju priliku da pošalju svoje najmilije u jednu zdravu sredinu u kojoj će moći da napreduju, a zašto da ne, u nekom budućem periodu postanu i odlični košarkaši. Košarkaški klub Babušnica je jedan od primjera da je upornost bitan faktor za uspjeh. Klub egzistira uprkos brojnim problemima, a ovog leta se takmiči u letnjoj ligi koju organizuje Regionalni košarkaški savez Istočne Srbije. Iako je liga veoma zahtevna i sa puno ekipa sa naglašenim takmičarskim ambicijama, ljudi koji vode Babušnički klub kao prioritet navode rad sa mladima i afirmaciju košarke. Gotovo polovina igrača čine igrači mlađih selekcija, odnosno tačni pioniri, igrači rođeni 2002. godine, koji su proteklog proleća odigrali takmičili se u regionalnoj ligi za pionire također u istom regionu Istočne Srbije. U septembru planiramo da organizujemo školu košarke gdje ćemo upisati mlađe pionire, odnosno 2004. godište igrači, decu i mlađu decu. Obuhvatit ćemo jedno 3-4 generacije pa ćemo iz toga pokušati da selektujemo i da napravimo ekipu za regionalnu ligu koja će se igrati u narednoj sezoni, odnosno počeće novembra mjeseca. Mladim igračima susreti sa fizički jačim seniorima mnogo znače za nastavak karijere. Njima to puno znači, samim tim što su u sastavu, odrade par treninga ili odigraju utakmicu. Kolika bila minutaža, to nije bitno, bitno je samo znači da su tu, da osete malo čvršće duele kako igraju jači igrači, stariji od njih. Na taj način i oni samim tim što su u timu i rade, igraju te utakmice, postaju bolji igrači. Najmlađi članovi kluba su zadovoljni radom ekipe i činjenicom da dobijaju šansu da igraju seniorske utakmice. Super je organizovano. Trenirali smo do pre 15 dana, sad imamo pauzu. Dosta mi znači zato što su čvršći i lepše mi je da igram protiv njih. Babušnica je jedno od retkih opštinskih mesta koje još uvek nema izgrađenu sportsku dvoranu. U takvim uslovima je teško održavati kolektivne sportove čija takmičenja, ali i treninzi, zahtevaju rad pod krovom, ali zahvaljujući sportskim entuzijastima i to je ponekad moguće. Opština Babušnica čini sve što je u mogućnosti da pomogne košarkaški kolektiv, a ljudi iz kluba osim učešća u takmičenjima i rada sa mladima organizuju još sportskih manifestacija poput basket turnira. Također bih iskoristio priliku da najavim basket turnir 3x3 koji tradicionalno organizujem u avgustu mjesecu svake godine. Odziv ekipa je, mogu da kažem, odličan. Imamo ekipe iz Niša, Dimitrovgrada, Vlasotinca, Pirota, Bele Palanke iz celog okruga. Pokrovitelj tog turnira opština Babušnica. Organizator je naravno košarkaški klub. Također bih iskoristio priliku da kažem da se košarkaški klub Babušnica finansira iz sredstava opštine Babušnica, iz budžeta opštine Babušnica. Jedan od problema sa kojim se susrećemo jeste nepostojanje sportske hale u Babušnici. Po nekim najavama mi očekujemo da u septembru mjesecu krene izgradnja sportske hale i to će biti za nas, ne samo za košarku, za sve sportove, bit će to, da kažem, odlično. Klub je osnovan 2010. godine i od njegovog osnivanja akcenat je bačen na rad sa mladima. Svake godine klub upiše 15-ak dece u proseku, što je veliki broj u odnosu na prirodni priraštaj ovog malog mesta. Cilj ljudi okupljenih oko ovog sportskog kolektiva je da što više unaprede košarku u Babušnici, samim tim i u košarkaškom regionu Istočne Srbije.
Fudbalski teren pun dece predškolskog uzrasta najbolji je dokaz da sport u Knjaževcu i tekako ima svetlu budućnost. Mališani ne kriju oduševljenje, a treninge koji su tri puta nedeljno posećuju redovno. Druženje sa vršnjacima, ali i zabavni treninzi toliko se dopadaju deci da nerado napuštaju teren. Sve ih povezuje ljubav prema fudbalu, ali i prema idolima među kojima prednjače Cristiano Ronaldo i Lionel Messi. Prezadovoljni školicom fudbala su i roditelji. Najbitnije im je, kažu, što su se deca odvojila od televizora i računara. Oni smatraju da virtuelni cyber svet negativno utiče na zdravlje dece i sprečava njihov razvoj u svakom pogledu. Ovakve akcije smatraju jedinim načinom da se deca vrate u realnost i da se normalno razvijaju i socijalizuju. Sa najmlađima je, kažu, najteže raditi, ali je zadovoljstvo najveće. To potvrđuju i treneri. Sa grupom od oko 50 mališana, koliko ih je ove godine, rade tri trenera. Najveća satisfakcija za svakog od njih je kada decu podstaknu da i posle završetka školice nastave da se bave bilo kojim sportom. Ne fudbalom, već bilo kojim drugim sportom. Jednomesečni besplatni trening mališana omogućen je kroz projekat Moj prvi fudbalski korak. Ta akcija u Knjaževcu se uspešno realizuje već 8 godina, a podršku u stvaranju zdrave generacije mladih daje Sportski savez Knjaževca i predškolska ustanova Bajka. Ko je najbolji? Ja! Savez za školski sport Aleksinca imao je u toku protekle školske godine niz štikliranih aktivnosti u svom sportskom kalendaru. Opremom su potpomognute sportske sekcije, organizovan turnir u malom fudbalu, nastavnici su slati na obuku u vezi sa zdravim stilovima života, obezbeđen je zdravstveni pregled đaka kod lekara sportske medicine, realizovana akcija Svi na sneg kao i takozvani mali sajam sporta. Uspomenute i druge aktivnosti, Savez za školski sport Aleksinca bio je
angažovani oko brojnih školskih takmičenja na kojima su aleksinački osnovci i srednjoškolci demonstrirali svoju spretnost u stonom tenisu, košarci, odbojci, malom fudbalu, rukometu i atletici. Savez vodi isključivo nastavnici koji rade u školama i koji najbolje znaju šta je i školski sport i šta je dobro za školska takmičenja. Ove godine smo ispravili neke greške koje smo radili prošle godine, još se učimo, ali veoma smo zadovoljni zato što su škole shvatile da samo mogu da doprinesu svom razvoju i naravno deci da učestvuju i da mogu samo da dobiju plus na tome što učestvuju na tim takmičenjima. A kako je kraj školske godine ujedno i kraj zvaničnih sportskih aktivnosti za đake, Savez za školski sport Aleksinca priredio je u Aleksinačkoj gimnaziji svečanu dodelu priznanja najboljim, najtalentovanijim i posebno angažovanim učesnicima sportskih manifestacija. U školskim takmičenjima samo učešće mnogo je važnije od rezultata, ali nije na odmet pohvaliti one koji su dali sve od sebe da sportski reprezentuju svoje škole. Od ukupno 8 osnovnih škola na teritoriji Aleksinca najuspešnije su bile Vošt Karađorđe, Ljupče Nikolić i osnovna škola Vuk Karadžić iz Žitkovca. Među srednjoškolcima kao najuspešniji sportski pogon istakla se Aleksinačka gimnazija, zatim tehnička škola Prota Stevan Dimitrijević i poljoprivredna škola Šumatova. Đacima su uručena i pojedinačna priznanja, a posebne diplome za izuzetne rezultate u okviru školskog sporta pripale su teniserki Nini Krstić i džudisti Lazaru Stojkoviću. Ja sam na republičkom takmičenju, školskom republičkom, svoje drugo mesto sad. Oni digreše, svi pričaju treće. Drugo mesto u konkurenciji od 5. do 8. razreda u težinskoj kategoriji do 38 kg. Osvajala sam prvo mesto na školskom takmičenju, sam osvajala treće mesto. Savez za školski sport Nišavskog okruga također podržava aktivnosti Aleksinačkog saveza. Sa te instance nagoveštavaju da je moguće organizovati i više takmičenja u Aleksincu, ali je uslov da organizacija i kvalitet sporta budu na adekvatnom nivou. Ljudi izuzetno dobro razumeju sport, ljudi izuzetno dobro ulažu u sport i sve to što rade je stvarno na nekom zavidnom nivou. Znači oni su se uključili kasnije malo, formiranje Saveza za školski sport, ali sve ono što se dešava realizacijom programa Saveza za školski sport je stvarno na zavidnom nivou. Ja im na tome još jednom čestitam i što se mene tiče imaće moju pomoć do kraja. Prvo i osnovno je obezbeđivanje uslova i rekvizita za sve škole, obezbeđivanje terena, jer da bi se organizovalo jedno republičko takmičenje u malom fudbalu moramo da imamo najmanje 4 zatvorena terena. Naravno, nedostaje nam gradski bazen za plivanje, nedostaje nam gradska streljana, mi u nekim sportovima kao što je atletika nešto harikiramo, nalazimo načine da držimo takmičenje, ali za početak infrastruktura na prvom mestu imamo ljude koji hoće da rade, imamo decu koji hoće da se takmiče, znači samo ta infrastruktura i eto nas na vrhu. I najzad, kada je reč o medijskoj promociji školskog sporta, u društvu pohvaljenih se uz Radio Aleksinac i Aleksinac.net našla i naša redakcija South Media, koja sportske vesti iz Aleksinca plasira na SOS kanalu u emisiji Sport Jugoistočne Srbije, kao i na portalu Sport Juga.
Pa meni je lepo i mnogo mi se sviđa. Šta ti se najviše sviđa ovde? Pa najviše mi se sviđa ovi mali bazeni. Tobogani onda. Dopada mi se mali bazeni, onda stolice gde se sunče ljudi i sve. Lepo je ovde, voda je čista, tu smo sa drugarima. Ne svakog dana, 2 do 3 puta nedeljno. Pa ne dolazim svaki dan, uglavnom dolazim samo petkom jer je tad najčistija voda, ali je voda topla i prelepo je. Kako se najviše dopada ovde na bazenu? Pesak, odnosno teren za odbojku. Bavite se sportom? Da. Kao što ste već imali prilike da čujete, na bazenu Banjica se itekako uživa. Na raspolaganju kupačima su bazeni sa mini akvaparkom, dečiji bazen i olimpijski bazen. Ukoliko volite da se bavite sportom, tu su tereni za košarku, mali fudbal i odbojku. Ukoliko imate slobodno vreme, možete da dođete i pridružite se ljudima koji svakodnevno uživaju na ovom bazenu.